osnovna škola Olga Milošević danas realizuje opštinsko takmičenje iz biologije za učenike osnovnih škola sa teritorije naše opštine. Ovo takmičenje realizujemo u skladu sa pravilnikom i stručnim uputstvom Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja uz podršku i organizaciju Srpskog biološkog društva. Danas se takmiči 79 učenika 5., 6., 7. i 8. razreda. Učenici rešavaju test u trajanju od 60 minuta na kome mogu da osvoje 100 poena. Najbolje plasirani učenici, odnosno učenici koji osvoje prvo, drugo i treće mesto, ostvaruju plasman na opštinsko, odnosno okružno gradsko takmičenje koje će se održati 21. aprila. Ovo takmičenje realizujemo sa ciljem da se afirmiše biologija, da se afirmiše vaspitno-obrazovni rad, postignuća učenika i da se podigne kvalitet obrazovanja uopšte.